Batrović. Vidimo tu situaciju još jednom, prosto neshvatljivo da su tu trojica fudbalera Slobode bili pored Roganovića. Dozvolili su da fudbaler Radničkog uđe u kazneni prostor, Marinković ga je tu srušio, sudija Čukanica bio je blizu, pokazao na belu tačku, žuti karton za Marinkovića. Na ovoj utakmici Marinković i Pantelić igrali su sa parnim žutim kartonima, dakle neće imati pravo igranja u subotu protiv ekipe Mladosti iz Lučana. Centar po Batrović šutirao jako. Jedan uda za ekipu Radničkog, još jednom 23. minut, strelac Čan Medan. Postigao je pogodak, tu je Divac ponovo napravio prekršaj, slobodan udarac u korist Slobode. Kod lopte su Marinković i Pantelić. Centaršut Medan, lopta je u golu, 1-1, centar Poružičana, odličan reagovao i iz gužve loptu poslao u gol. Vidimo tu akciju još jednom, odlično Pantelić poslao loptu u kazneni prostor, u gužvi se ne bi snašao Medan, 1-1, 51. minut susreta. Vidite sada do prodora Vukičevića, centaršut, na mesto je bio centarfor Batrović i to je pogodak, 2-1 za ekipu Radničkog. I ovoga puta još jedna početnička greška fudbalera Slobode, dozvolili su eto da centarfor Batrović sam neometan iz neposredne blizine pošalje loptu u mrežu. Bio je to 53. minut susreta, 2-1 za ekipu Radničkog, strelac Batrović. Dakle, 53. minut, Batrović 2-1 u korist Novobeograđana. Samo minut kasnije vidjet ćemo još jedan pogodak, dakle dosta uzbuđenja. Na suprotnoj strani Vidojević je savladao golmana Nikolića. Vidjet ćemo kako Marinković, Ljubinac, centaršut, udarac Vidojevića glavom. To je gol pomoći sudija Mladen Utješanović iz Novog Sada. Pokazao je glavnom direktoru pravde Sabu Čukanici da je lopta prešla gol crtu. Protest fudbalera Radničkog. Međutim, i pomoćni sudija i glavni sudija ostali su dosljedni. Priznali su Vidojevićev pogodak, 2-2. Bio je to 54. minut susreta. Župu. Dakle, još jednom 54. minut susreta, 2-2, strelac Vidojević. Prilika je to za ekipu Radničkog. Goman Čulun je tu, to ostane promenjen, 2-2. Zalet Batrovića, udarac, ali golman Čulom je odlično intervenisao i vidite, čestitke, odlično reagovao centar Poružičana, sačekao je da lopta poleti i golmana Nikolića i desnog beka Savića. 3-2, žuti karton za Medana, sasvim bespotrebno.
Darko centar Koružičana preokrenuo je sada rezultat u korist Slobode. 3-2, vidjet ćemo ovaj pogodak centar Fora Medena još jedno. Vidimo tu akciju Nikolića, odlično je pronašao ljubimca, centar šut, greška golmana Nikolića. To je kaznio centar Koružičana koji je ujedno stavio tačku na ovaj susret. Međutim, i žuti karton za centar Fora Medena. Bespotrebno. Ipak moramo priznati da posle bolje igre fudbaleri Slobode sasvim zasluženo